Elektroprivreda Bosne i Hercegovine 80% električne energije proizvodi iz fosilnih goriva, a 20% iz obnovljivih izvora. Dužna je slijediti planove Evropske unije za potpunu dekarbonizaciju do 2050. godine, tako da intenzivno radi na izgradnji postrojenja koji bi omogućili bolju iskoristivost obnovljivih izvora. Tokom prve godine rada vjetroelektrane u Podveležju snage oko 40 MW, proizvedena je veća količina energije od planirane. Pored toga imamo u planu i još dva vjetroparka koja su u visokoj fazi razvoja. Vjetropark Vlašić, gdje je u pitanju dobijanje urbanističke saglasnosti kako bismo mogli nastaviti taj projekat, i tu čekamo usvajanje prostornog plana Srednjebosanskog kantona, i vjetropark Bitovnja koji je također u fazi razvoja. Tuzlanski kanton nema veliki potencijal u vjetru, još manje u vodi, ali bi se za proizvodnju električne energije moglo iskoristiti sunce. Na ovom području Elektroprivreda Bosne i Hercegovine planira graditi fotonaponske elektrane u Tuzli i Banovićima. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine vrlo intenzivno radi na dvije fotonaponske elektrane. Jedna je na Šičkom Brodu, jedna je na Vijukovićima. U oba slučaja se radi o površinama koje su u prethodnom periodu na neki način korištene za proizvodnje električne energije. Šički Brod za eksploataciju uglja, a Vijukovići za odlaganje šljake i pepela. I ovo je jedinstvena prilika da te lokacije oplemenimo i da kroz izgradnju fotonaponskih elektrana ponovo ih vratimo društvenoj zajednici, ali na obostranu korist i Elektroprivrede i društvene zajednice, a pored toga, evo, u zadnje vrijeme vrlo kvalitetne razgovore imamo i sa opštinom Banović, koja se javila na naš javni poziv, sa jednom lokacijom koja je vrlo interesantna i ima jedan značajan potencijal. Izgradnja postrojenja za proizvodnju električne energije zahtijeva velika ulaganja. Izgradnja fotonaponske elektrane snage oko 40 MW, na primjer, košta oko 60 miliona maraka. Izgradnja fotonaponskih elektrana u Šičkom Brodu i Divkovićima je upitna zbog prostornog plana Tuzlanskog kantona, koji ovaj prostor nije predvidio za tu namjenu. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine kažu da će pregovarati sa vladom Tuzlanskog kantona o mogućnostima izgradnje solarnih parkova na devastiranim rudničkim kopovima.